أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje koji nas je počastio da smo od onih robova njegovih koji se okupljaju na njemu najdražim mjestima na dunjalku, a to su džamije. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu, čije hadise ovdje čitamo i nastojimo da njegov životni stil prenesemo u svoju svakodnevnicu onoliko koliko je to moguće i koliko možemo. Salavat i selam njegovu časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih robova njegovih koji su njega svjesni, jer je Allah u Kur'anu kazao da oni koji njega budu svjesni bili, Allah će takvima dobra djela da primi. Gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih kojima je znanje darovano, jer je Allah u Kur'anu kazao da oni kojima znanje bude darovano se istinski njega boje. I molimo gospodara svih svjetova da budemo od onih koji su iskreni, jer je Allah u Kur'anu rekao, oni koji iskreni budu bili, gospodar će ih zaštititi od prokletog šeitana, to je šeitan mi neće moći prići, neće moći nauditi. Draga moja braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, evo mi nastavljamo da se družimo u okrilju hadisa poslanika, sallallahu alaihi wasallam, sa ovim nijetom, kao što kazah, da njegov životni stil koliko možemo prenesemo u našu svakodnevnicu, u naše živote ovdje, jer zaista Allah Đelešanuhu je dao svoga miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam kao svjetlo. I mnogo puta smo kazali, kad Allah u Kur'anu opisuje Resulullaha sallallahu alaihi wasallam, on kaže, jedan od njegovih opisa jeste وَدَاعِيَنْ إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجَ مُنِيرَ. On zove Allahu po njegovom izunu i on je svjetiljka koja drugima svjetlo, odnosno put obasjava. Pa gledajte, braćo i sestre, zanimljivo je to da Allah govori da za poslanika, alejhi selam, da on zove Allahu njegovom dozvolom, njegovim izunom. Čak i poslanik, sallallahu alejhi selam, najbolje Allahovo stvorenje, nikome nije mogao srce da otvori dok gospodar to ne odredi. I zato nemojte da budemo razočarani. Prošli put smo govorili o tome da treba da zovemo Allahu, da treba da nam džuma bude orijentir, da što je moguće više ljudi usmjerimo prema Allahu i kući i prema gospodaru općenito. Ali imajte uvijek na umu da Allah rekao za svoga miljenika, on zove Allahu po njegovom izunu, po njegovoj dozvoli. Dakle, i najbolje Allahu stvorenje treba Allahov izun da bi krenuo neko Božim putem, odnosno pravim putem, i to je nešto što moram uvijek da imamo. Allah je taj koji srca ljudi okreće. A onda drugi opis u tom istom ajetu kaže gospodar svih svjetova i on je svjetiljka koja drugima obasjava puteve. Kad Allah Đelešanuhu opisuje sunce u drugom ajetu u Kur'anu, kaže gospodar vođale šemse sirađa. Allah je učinio da sunce bude svjetiljka koja drugima put obasjava. Pa kao da nas gospodar svih svjetova želi kroz ovo naučiti, poučiti da ono što je sunce zemlji, to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čovjeku i čovječanstvu. Nema života bez sunca i nema sreće bez sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čim se sunce udalje od zemlje, gledajte, čim oblaci sunce zakloni, čim se malo zakloni, dođe zima, jesen, godišnje doba kad se sunce udalje od zemlje, šta se dešava? Hladnije postane. Čim se mi udaljimo od sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad zaboravimo na njega, kad zaboravimo kako bi on postupio u nekoj situaciji, tada zahlade naši međuljudski odnosi, tada hladnoća u srcu nastupi i nastane, tada hladnoća u duši, a vjerujte, braću, i sjetite se svojih životnih situacija. Kad god vam je bilo žao što ste postupili prema nekom na neki način, kad god ste se pokajali, što ste podigli glas na roditelje, na dijete, na bračnog druga, na komšiju, na prijatelja, zato što ste uradili neki nedostatak, neki pogrešan potez prema ljudima oko sebe. Sjetite se tih trenutaka. Svi smo mi ljudi koji nikada sigurno smo imali situaciju kada smo došli i kada nas je slabost obuzela.
razlog za to šta se u tom trenutku desilo. Zaboravio si kako bi tada postupio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jer da si tada se sjetio, ne bi on tako reagovao. Jer znaš da je ashabima govorio među najčešćim savjetima la taghdab, ne ljuti se. Ili sabur je kod prvog udarca, između ostalog. Ili poštuj svoje roditelje. I svaki drugi njegov savjet. Da si se sjetio toga, kazao bi subhanallah, meni je važniji moj miljenik da ga poslušam nego moj ego i nefs koji mi govori uradi ovako ili onako. I zato nam, braću i sestre, treba tog svjetla. Evo, mi smo se večeras okupili ovdje. Ja ću vas samo zamoliti, braćo, znam da smo u jednoj specifičnoj situaciji, ne smijemo se previše ni približavati, ali ima braće i sestara na vratima, molim vas, priđite malo naprijed, slobodno koliko možete, ostavite samo ovaj prostor ovdje radi naše braće prema kojoj imamo hak, koji nas gledaju preko interneta, da nas i oni vide. I zamolit ću vas samo, molim vas, ostavite na gore prostor na stepencama da sestre mogu prolaziti samo, molim vas, imajmo širine jedni za drugi razumijevanja. Allah dao svako dobro. Dugo nismo ovako se zajedno družili i meni je drago, koliko god nam je taj ajet na neki način u fizičkom smislu uvijek simbolika da smo se možda malo stisnuli ovdje u našem mešćidu, meni je uvijek drago da podsjetim i sebe i vas na riječi gospodara svih svjetova koji kaže idha qila lekum tefesahu fil međalisi fefsehu jefsehillahu lekum. Kad vam se kaže napravite mjesta u nekom skupu gdje sjedite, napravite mjesta, Allah će vama napraviti mjesto u džennetu. I 100 puta sam ovdje kazao i to je ono što mi treba, braćo i sestre, da vraćamo koliko možemo u naše društvo. Neko nas uči da je najbolje biti sebičan, najbolje gledati samo sebe, najbolje imati sebe u prvom planu, enanijet, ego, egocentrizam. I puno je društvo takvi ljudi. I onda, nažalost, kad se pitamo zašto je puno nepravde, zato što je egoizam i ego ljudi većine na prvome mjestu pojedincima. Najvažnije je da je men dobro. A da ove ajete razumijevamo na način, ako napravim tebi mjesta, pa Allah će meni mjesta napraviti, subhanallah. I to nije samo u fizičkom smislu u džami, nego ako ti u životu napravi mjesta. Ako ti parking ostavim, pomjeri se 10 cm lijevo ili desno, da ne zatvorim još jedno parking mjesto. U tom trenutku Allah će tebi, Allah ti zbog tog tvoga gesta, koje radi Allaha otvara dobro i dunjalku i ahireta. Jer Allah kad daje, ne pitaj za sebe, ne pitaj za razlog. Allah je plemeniti, El Kerim. Ali hoću, braću, da uvijek imamo na umu da imamo širine jedni za drugi. Naravno, čovjek ne treba sebe da sagori na način da svoje potrebe zaboravi. I imamo obavezu da budemo i pravedni prema sebi. I naše tijelo ima hak, naša porodica ima hak, naše zdravlje ima hak, naše vrijeme ima hak. Mi moramo to da znamo. Ali problem, braću i sestre, kada nam je samo u životu bitno da je nama dobro. Da je samo meni mjesto napravljeno, a da nas drugi ne interesuju, tada ćemo, ako tako budemo rezonovali stvari, i mi ćemo kad tad doći na red da nas neko zlo, ne daje Bože, ili neki zulum i nepravda stigne i dotakne. Zato čuvajmo jedni drugi, pravimo mjesta jedni drugima, Allah dao svako dobro. Krenuo sam, braćo i sestre, da govorimo o važnosti sunneta poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Mene neizmjerno drago što smo opet ovdje. A prije nego što uđem u hadis i prije nego što kažem ovo što sam planirao sama večeras da podijelim, ja moram da budem malo i ličan prema vama i da kažem da ste me na neki način i učinili ste me ponosnim i postidili ste me, jer evo u Sarajevu već kiša skoro sahatak pada, neki zadnji pola sata je pljusak ogroman. Ja sam mislio da neće biti ljudi koji će doći na predavanje, jer imate, sjećate se kad smo radili ovdje na našoj halki prije Allah zna koliko vremena, da je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad veliko nevrijeme bude, kad kiša bude, sjećate se, šta je sunnet Resula bi govorio svojim muezinima, dodajte u ezanu riječi sallu fi rihalikum ili sallu fi bujutikum. Klanjajte u svojim kućama. Jer veliko nevrijeme bi bivalo u Medini i onda bi naravno ljudima bilo otežano da se kreću, velike bi poplave, bujice bi vode išle jer Resulullah olakšava svome umetu. Ja sada razmišljam, reko mora da su naučili taj hadis pa će jedno dočka da kod kuće ostanu. Ali Allah je dao da srca vaša vole ova naša druženja, vole da dođu ovdje u naš mešćid i hvala Allahu, zato sam ponosan na vas. Ali vjerujte, evo, i vi ste razmišljali. Ovo je nešto što kažu, nisam planirao da kažem, nego kad dolazim razmišljam, subhanallah. 20-30 minuta pred akšan se tako osmračilo kao da je jacija nastupila, jel tako? Primijetili se, Allah kad daje, subhanallah. A danima su ljudi žalili se na vrućine. Na ovaj ili onaj način. I onda Allah dadne ovako. Hoću dvije stvari s vama da podijelim vezano za ovo što nam se sad, evo, Allah nas danas počastio. Ovo je milost njegova, subhanallah. Ali gledajte, desilo se, navodi se u knjigama povijesti Islama, da jedne prilike jedan halifa, vladar muslimana,
išao sa svojim nekim savjetnikom, išao je putem kroz neko naselje i odjednom se desilo da je Allah Đelešanuhu dao, počela da pada kiša i strašno nevrijeme se desilo. I pošto je bilo pusto, to nije bilo naseljeno mjesto, pusto je bilo mjesto i one krenu da se negdje sakriju, jer da se sklone prirodno. Evo ja sam sad vidio, većina ljudi ovdje stoji ispod neke tende, stoji tu pod nekom strehom i čeka kiša da prođe. To je prirodna reakcija, pogotovo kad je ovako jak pljusak, alhamdulillah. I oni su bježali, sklonili se negdje, našli su neko mjesto da se sakriju, neka forma neke pećine gdje se oni sklonili, gdje se sakrili. Natkriveno u neko mjesto je bilo. I u tom trenutku počinje ovaj vladar halifa da se smije, onako opušteno da se smije. I onda ga pita njegov savjetnik, kaže, vladaru, izvini, ali zašto se smiješ? Gledaj, subhanal, nevremena. Jer vi znate, kad god vidimo grmljavinu, vidimo kišu, vidimo veliki pljusak, insan uvijek pomisli da je to neko veliko iskušenje, veliki musibet. Nije nemoguće, neki dan, subhanal, vidjeli ste. Tornado bio, nikad tornada nije bilo, subhanal, tu. Grad usred juna, usred ljeta, subhanal, širom Evrope. Allah može kad hoće sve. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Samo mi trebamo biti ubijeđeni u to. I sada pita ga ovaj njegov savjetnik, kaže, vladaru, pa zašto se ti smiješ, zašto se odjednom opustio, vidiš nevremena, vidiš nedaće, vidiš iskušenja, kako smo bili, pa mogu nas se grom pogoditi, moglo nam se, ne daj Bože, nešto desiti teško i tako. A onda kaže taj vladar, subhanallah, kad imaš znanje, kaže, sjetio sam se, dobri moj ahbabu, sjetio sam se, kaže, da su ovo tragovi Božje milosti. I mi smo se prepali kad smo vidjeli tragove Božje milosti. Zamisli, kaže ahbabu, kako bismo se prepali kad bismo vidjeli tragove Božije srdžbe. I zato, draga moja braćo, prva, ovo je Allahova milost. Allah spušta kišu kao milost, a u nekim se hadisima navodi da nema životinja, da nema biljaka, da nema hajvana. Allah ne bi nikad ljudima kišu spustio koliko griješe prema gospodaru. I zato, braćo i sestre, to je jedna dimenzija, ovo je Allahova milost. Traži u svom životu tragove Allahove milosti. I to nije samo kad te nešto kreni u tvom životu. Iako svi volimo da nas kreni u svakom smislu. I u poslu, i u obrazovanju, i u porodici, i u metku, i u svemu što volimo da nas kreni, to je prirodno. Ali nekad Allah uzima da bi dao. A nekad daje da bi uzeo. Nekad ti Allah odredi neku situaciju i zbog te situacije ćeš se ti njemu vratiti. I onda ćeš nakon 10 godina života kazat da mi ovo gospodar nije odredio, ja možda i dalje ne bi znao za Allah. I onda ti je to iskušenje zbog kojeg si tada plakao, zbog kojeg si kukao, zbog kojeg si u samoći jecao, grcao, teško ti bilo. To ćeš nakon 10 godina možda vidjeti kao trag Allahove milosti prema tebe. I zato kad dođete u tešku situaciju, sjeti se koliko te puta neko izbavio iz te teške situacije prije toga. Allah Đelešanu te izbavio. 100 puta. Nemoj sada da 101. put sumnjaš u svoga gospodara. E tako posmatra i ove znakove. To je jedna dimenzija, tragovi Allahove milosti. A druga dimenzija, subhanallah, moram samo da podijelim to. Jer vidio sam, ljudi koji ne znaju za Allaha, žale se na Allaha, na gospodara svih svjetova. I zato smo mi kazali, nikad nemojte, braćo i sestre, nikad nemojmo da se žalimo na Allaha. 40 stepeni, ne žalim se na Allaha. Minus da je 30, ne žalim se na Allaha. Žalim se Allahu. Allahu se požali. Teško ti je zbog tvojih grijeha, zbog tvojih halova. Žali se Allahu. Iznesi svoj hal pred Allaha. Ali nikad, subhanallah, nikad za nikad, da se na Allaha požalimo. Pa zamislite, subhanallah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem poziva u Meki. Poziva istini, subhanallah. 13 godina poziva i oni ga odbijaju. 10. godine po hidži odlazi u Taif i da poziva, hajde da probam tamo da nađem plodno tlo. I odlazi tamo i ne da su ga odbili, nego su stanovnici Tajfa rekli dječici u tom gradu, idite i gađajte ga kamenjem, poniste ga što ga možete više poniziti. I raskrvave njegovom barek tijelo. Odbiju ga i tu, subhanallah. Allahovo najdraže stvorenje. I kada je izašao iz Tajfa, vraća se i kaže, gospodaru moj, ja se tebi ne žalim na ovo što me je snašlo, na ovu slabost moju koju ja osjetim od ljudi prema ljudima. Ne žalim ti se na ljude. Kaže se, žalim ti se Allahu na svoju slabost, na svoje nedostatke. Samo ti se Allahu na to žalim. Uopšte se ne žalim na ove ljude, oni ne znaju. I onda kaže, Allahu moj, ako si ti zadovoljan sa mnom, ja za ovo uopšte ne marim.
I gledajte, braćo, Allah dadne ovih 7, 8, 10 dana, bilo, subhana, nevjerojatno toplo. Izuzetno vruće bilo. Allahova mudrost i Allahova milost i u tome. Za one koji hoće da razmišljaju. I onda ja razmišljam, divim se, prije svega našim sestrama, subhanallah. Tako vruće. Tako gospodar odredio veliku temperaturu, a ona ponosno hijab nosi. A ona čuva svoje ukrase. Radi Allaha, radi Resulullaha, radi Allahove nagrade. Pa znate li koliko je to golemo kod gospodara svih svjetova? Mi muškarci možda nekad to i ne razumijemo, subhanallah. Mi to nekada podrazumijevamo. Allah je nama nekad neke olakšice dao u odnosu na njih po pitanju odjevanja. I onda ti vidiš kako ona stameno i kako čvrsto nosi svoj hijab. Znaš da ga ne bi ni za što na svijetu dala, subhanallah. Znate kakva su to srca, subhanallah. I zato ovdje savjet mladićima i djevojkama, kad ulazite u brak, kad tražite bračnog druga, pogotovo savjet mladićima, nije problem, gledaj da je lijepa, da se svidi, nije problem, gledaj da je iz fine porodice, imaš pravo na to, nije problem, gledaj da je situirana, imaš i na to pravo. Ali prvo na što moraš da gledaš, i to je eliminatorno, jeste kakav je njen odnos prema Allahu dželešanuhu. Jer ništa ti ne vrijedi da je lijepa i da je pametna i da je bogata, ako ne zna za Allaha ili ako se ne daje Bože na vrućini, žali na Allaha. To će čitati tvoj život, čitati tvoj brak će to odrediti, subhanallah. I ljudi se žalili, subhanallah, ovih dana. I evo Allah dao kišu, razmijem, malo pregledam. Evo već nam hvala Allahu i klima ne treba. 20 stepeni. I zato samo hoću da podijelim, prije nego što pročitamo hadis, jedan događaj iz Kur'anski, jedan događaj, važan mi je, braćo i sestre. Musa, alejhi salatu veselam, kelimullah, Allahov poslanik koji je razgovarao sa njim. Allah dželešanuhu mu je dao situaciju, iskušenje, da je on rođen u narodu gdje živi vlada faraon koji želi da uništi mušku djecu tog naroda. Jer je čuo za proročanstvo i vjeruje u to da će se pojaviti u njegovom narodu onaj koji će njega da svrgne sa trona, koji će njega da uništi, da ga skine sa vlasti, da ga protjera i tako dalje. I faraon prokleti ide i ubija mušku djecu, subhanallah. Kao što Kur'an kaže. I gospodar svih svjetova daje jednu veliku muđizu ovdje, braći. Pazite, ovo u Kur'anu piši. Kada je to vidjela Musaova majka po Allahu nadahnuću, ona ga spušta u košar. Te ga rodila, subhana, te ga rodila. Znam si majku koja rodi svoje dijete i voli to svoje dijete, i prisebne, normalne, i želi to svoje dijete uzase. I spušta to dijete u onom kovčegu, spušta ga u rijeku po nadahnuću, kako Allah u Kur'anu nam objašnjava, kako nas Allah u Kur'anu obavještava. Ispušta ga tu i Allah daje da to novorođenče, dječak, Musa, beba, subhanallah, dolazi do faraonove žene i do djevojaka koje su bila sa njom i da se srce njoj probudi kad je vidjela to novorođenče i kaže daj vladaru faraone, daj da ga ostavimo, može nam i koristiti, neka ga sa nama. Allah joj srce otvorio prema tome Božijem stvorenju. A sve vrijeme Musaova majka bila naredila sestri Musaovoj, svojeg čerki, prati svoga brata i idi za njim, vidi. I zato vam ovdje opet ponavljam, braćo i sestre, mladići i djevojke. Allah u Kur'anu rekao Musaovoj majci, mi ćemo ti vratiti tvoje dijete. Allah joj obećao. Braćo, kad Allah obeća u Kur'anu, to nije kao ljudi kad obećaju. To nije kao muslimani kad obećaju, da nas Allah pomogne da čuvamo obećanja. Nažalost, postali smo simbolika, kaže, kad kupuješ, kad dogovaraš sa muslimanom, dobro ti to pretresi, provjeri subhanu. A kad s nekim tamo koji je iz Europe, koji je civiliziran, ako ti je rekao riječ, mu ima vrijednost kao da je potpisao ugovor. Zamislite, ummet ikre. Ummet koji ima Kur'an, koji ima svjetlo, koji treba da vodi civilizaciju, nas tretiraju kao nekoga, ako sa nama sarađuješ, nemoj to za ozbiljno uzimati. A ljude koji negiraju gospodara, koji ne vjeruju jednog jedinog gospodara, svijet čita uzima kao primjer civiliziranog odnosa prema poslovanju i sklapanju ugovora i dogovora. Da nas Allah na tom putu pomogne. Ali Allah kad obeća, tu je posebno nešto. Tu nema sumnje. Ali opet ona kaže svojoj kćerki, idi prati ga. Da bi nas Allah naučio, ovo sam 1000 puta kazao, mladići, djevojke, imajte razumijevanje za svoje majke. Kad te ona pita kako si, gdje si, šta si, jesi jeo, jel ti zima, fali li ti šta, nemoj da ti bude teško da je saslušaš i da odgovoriš. Jer je Allah nju nadahnuo i dao da bude takva. Musaovoj majci Allah obećao vratit ću ti dijete. A ona, ne da ne vjeruje Allahu, ali to je Allahu stvaranje. Allah je tako majku stvorio. Ona kaže svojoj kćerki, idi kćeri,
i pratiti njega, subhanallah. I zato imajte, sjetite se ovoga kad skrenete s majkama da razgovarate. I Allah je dao da je faraonova žena našla novorođenče i doveli su ga na dvor i naravno sestre o tome obavijestila, imala je majka informaciju o svemu tome. I Allah dželšanuhu sada daje, pasite, u Kur'anu se svemu ovo govori. I Allah nam sada daje situaciju da novorođenče koje oni hoće da prihvate na dvoru odbija da doji. Neće da jede, ne mogu ga nahraniti. A gledajte, braćo i sestre, koliko treba vremena, evo novorođenče jedno, koliko može preživjeti bez majčinog mlijeka, bez ishrane, subhanallah, dan, dva. Na Allah najbolje zna, ne može više, subhanallah, to je nejako Božje stvorenje. I Allah dželšanuhu daje kao ibret nama do sudnjeg dana, da oni raspisuju i kažu potražite nekoga ko može da nahrani ovo dijete. I u tom trenutku oni pronalaze Musavu majku, jer su pratili razvoj događaja. I kada je Musava majka ga nahranila svoga dječaka Musa alejhi selam nafaka mu bila u grudima njegove majke. I nakon toga pita faraon, kaže kako ovo? Otkud to da ti možeš da nahraniš, a druge žene ne mogu, jel ovo ima neka poveznica? Kaže, ja dolazim iz naroda, iz plemena koje može da, Allah nam je dao da mi možemo da hranimo djecu. Allah nam je dao takvo mlijeko. I onda dovede faraon dvoje, troje novorođenčati i stvarno Allah je dao da imala mlijeka i za drugu djecu. I onda kaže, vidi, nama se ovo dijete svidilo, mi želimo da ti ostaneš sa nama na dvoru. Pa hajde ti ostani sa nama. Onda kaže mu sa ova majka, pa kaže, gledajte, ja bih ostala, ali imam svoju porodicu, imam svoju djecu, ne mogu ja biti ovdje tek tako. Kaže, dovedi porodicu i djecu i mi ćemo te plaćati da hraniš ovo novorođenče. Allah u Kur'anu, braćo, govori o tome. I 30 godina Musa raste sa svojom porodicom na dvoru faraona. Zato se navodi u predajama primjer vjernika kao primjer Musaove majke. Ona doji svoje dijete, a zato uzima nagradu, subhanallah. Zamisli primjera vjernika. Ti živiš dunjalu kad dobivaš ahiret, subhanallah. Zamisli, lijepo na dunjalku, imaš pravo i na imetak, i na nafaku, i na prijatelj, i na porodicu. Imaš pravo i na godišnji odmor koji je halal, naravno. Imaš pravo na blagodati ovoga dunjalka, na dozvoljen način. A nadaš se i vjeruješ u ahiret i Allahu nagradu. Kako Allah vjernike časti. Što vam ovo, braćo i sestre, govorim? Tu je priča o Musa alejhi selam, koja se u Kur'anu navodi. Dijete je to bilo dan, dva staro. Allah je dao da se vratila njegova majka nakon dan ili dva, nakon dan ili dio dana. Zašto, braćo i sestre? Da bi nas Allah naučio. Kad gospodar, braćo i sestre, ubrza nešto, niko ti to ne može usporiti. A kad Allah nešto uspori, niko ti to na dunjaluku ubrzat ne može, subhanallah. I danima se žale vruće, vruće. I ne pomaže ni klima, ni ventilacija, ni lepeza, ništa ne pomaže. Izlaze da Allah sačuva kakvi izlaze vani. Dok Allah ne dadne kišu i onda spadne temperatura. I onda opet onaj koji je zadovoljan sa Allahom, on kaže hvala Allahu i na ovom. A onaj kome je bilo puno na 40 stepeni da devera, i ovo kaže vidi pljusak sad. Ja molim Allah da nas pomogne da imamo srca zadovoljna sa Allahom, da njega budemo svjesni, da čuvamo tragove njegove milosti i da budemo od onih robova njegovi koji su uvijek zadovoljni sa Allahom u svakoj situaciji. Da vas zamolim da proučimo Dovul Fatihu za dušu našeg imama Buharije, ali isto tako ću vam spomenuti, evo, naša me sestra Samra napomenula, prije dvije godine je tačno preselio na Hiret jedan aktivista naš, Amer Hođić, čestit jedan insan, evo, tačno je godišnjica danas. Dženaza bila prije dvije godine. Paste, ovo hoću da bude lekcija, braćo. On je sa nama izmetio u ovom tabačkom mešćidu. Išao sa nama na putovanja, družio se. Nikad nije bilo nešto što može da pomogne, a da nas je odbio. I mi želimo da na taj način, da dovu proučimo moleći gospodara, da mu kabur učini prostranim, da mjesto na koje otišao je bolje od ovoga koje je ostavio ovdje, da da sabura njegovoj hanumi i njegovoj dječici i da gospodari sve sastavi zajedno u džennetu. Braćo, činimo dobro ljudima. Allah će dati da će doći ljudi koji će nam to dobro znati da cijeni, da nas u dovama sjećaju. Lidan lillahi ta'ala al-Fatiha. Mi smo prošli put počeli da čitamo hadise iz knjige o džuma namazu koji govori o ovom namazu koji se klanja petkom. Došli smo do 876. hadisa koji glasi ovako. Hadethna Ebu Ljeman kala ahberna Šuaib kala hadethna Ebu Zinad ene Abdelrahman ibn Hurmez ibn Hurmuz el-A'rađ. Mevla Rabijate ibn al-Harith hadethehu ennehu semija Eba Hurere radijallahu anhu.
Pričao nam je Ebu Ljeman i kazao da ga obavijestio Šuajb rekavši da mu je ispričao Ebu Zinad da je Abdurrahman ibn Hurmuz el-Eaređ, oslobođeni rob Rebija ibn Harisa, pričao kako je čuo Ebu Hureru radijallahu anhu. Vi znate da Ebu Hurere, ashab poslanika sallallahu alaihi wasallam, koji najviše hadisa prenosi od njega, to znam, jel tako? I gledajte, kad se toliko družio sa poslanikom sallallahu alaihi wasallam, naravno da je taj poslanički nur i na njega utjecao. Ima jedna lijepa predaja, spominje se za Ebu Hureru, kad su ga pitali šta je to takvaluk, šta je to bogobojazno, subhanallah. A onda on kaže u tom trenutku, takvaluk je, odgovara na ovaj način, kaže da li si, kaže ti ikada, da li si ikada išao nekim trnovitim putem? Da li si išao trnovitim putem? Ovaj kaže jesam, koji ga je pitao. Pa kaže, šta si radio tada? Pa trnje sam izbjegavao, kamenje sam zaobilazio i tražio sam da idem tamo gdje je čisto, gdje je glatko. Tamo gdje mi je najsigurniji. A onda mu kaže Ebu Hurere, kaže, pa to ti je takvaluk. Takvaluk ti je da izbjegavaš ono što je sumnjivo, što je trnovito, što je gdje je kamen, kamenjar, a da ideš sigurnim putem. I zato, braćo i sestre, kad god imate dilemu, treba li nešto da uradite ili ne treba da uradite, naravno da ćemo mi da vidimo u Kur'anu i sunnetu kako je rješenje za to pitanje. Ali vjerujte, ako smo imali iskreni prema Allahu, ona je prvi osjećaj u našem srcu, on nam često bude najispravniji odgovor na naše pitanje. Kad nekad imamo dilemu, mi možemo poslije tražiti odgovor. Nekada mi tražimo i odgovor fetvu da neko našim strastima ugodi, da nam udovolji, pa mi sebe opravdamo i tako dalje. Ali u biti takvaluk je da ideš putem koji je čist. Da te Allah nađe tamo gdje ti je naredio, da te ne nađe tamo gdje ti je zabranio. To je definicija takvaluka od Ebu Hurere koju smo čuli. Ennehu semja Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Da je čuo poslanika sallallahu alaihi wasallam, je kulu, nahnu l'ahirune sabiquna jevmel qijameti, bejde ennehum utul kitabe min qablina. Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, mi smo, kaže, narod koji je po vremenu i po primanju objave posljednji. To poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže. Ali smo prvi na sudnjem danu, iako je utul kitabijama, dakle jevreji i kršćan, iako im Allah Đelešanuhu knjigu dao prije nego nama. Zadnji smo primili objavu, ali smo prvi na sudnjem danu. Šta je Kur'an i Kerim kad razgovarate s nekim, pogotovo s nekim koji ne razumije ove stvari? Kur'an i Kerim ili Kur'an je posljednje izdanje jedne univerzalne Božije riječi. Posljednje izdanje, univerzalne Božije riječi, nakon kojeg više nema drugog izdanja. Svako kad može da bira između iPhone-a 7 i 12, izabraće 12. Jer je bolja, kvalitetnija, dopunjenija, nema grešaka, je unaprijeđena i tako dalje. Između golfa trojke i 7 zna se šta je prirodno, šta je kvalitetniji. Allah Đelešanuhu i ranijim poslanicima objavljuje istinu, objavljuje kelime i šehadet, odnosno tevhid. Ali su ljudi su te knjige čuvali. Pošto su ljudi čuvali te knjige, oni su ih iskrivili. Većina stvari u tim knjigama nije autentična objava. I onda Allah Đelešanuhu daje Kur'an kao posljednje izdanje univerzalne Božje riječi i on kaže ja ću Kur'an da čuvam. I najveća muđiza Kur'ana je danas kad bi se svi sastali na svijetu, svi nevjernici, svi munafici, svi džini, šeitani, kad bi se sastali, koji ne žele islam, koji ne žele vjeru, kad bi se sastali da unište Kur'an, nikad to ne mogli da uradi. Da ga izmijene, nikad ga ne bi mogli izmijeniti. Jednu jedinu riječ, subhanallah. Imate primjer tamo, navodi se da su nekada znali, oni koji se bavi arapskim jezikom i Kur'anom i tako dalje, sura Tebe tjeda, na primjer. Hamma letel hatab, je li tako? Svi znamo da je hamma letel hatab ona koja je nosila drveće, triješće, odnosno drveće, najširim prijevodom. Ista riječ u arapskom jeziku koja se koristi za drveće jeste hašeb. Ali kad god bi neko proučio hamma letel hašeb, svi bi ga ispravili. A sinonim, apsolutno isto značenje ima. Zašto? Zato što je Kur'an božanskog porijekla. Ne možeš jednu jedinu riječ u Kur'anu proučiti. Pa znaju hafizi kad se mukabele uči, ve i fe. U osnovi veznici znači isto, ali kad čuješ ve i fe, vidiš, znaš da to nije Kur'an Kerim. Znaš da ne može biti ve tamo gdje je fe i obrnuto. To je Allahova muđiza. To je Allahovo davanje. I Resulullah kaže, mi smo zadnju objavu primili, ali smo prvi na sudnjem danu. A onda kaže, thumme hadha yawmuhum alladhi furida alayhim fahtalafu fihi. Kaže, a ovo je dan džuma. Misli na džumu. Ovo je dan petka koji je i njima naređeno da ga poštuju, da ga svetkuju, da ga učine svojim prvim danom. Onda kaže, fahtelefu fi, pa se oni u tema podijelili. Dakle, nisu prihvatili islam, to hoće Resulullah da kaže. Ostavili su svoje svetkovine, vi znate da jevreji svetkuju subotu, a da kršćani svetkuju
nedjelju, vi to znate. I gledajte dalje, kaže, fehedan Allahu fen nasu lena fihi tebeun. Pa je, kaže, Allah nas uputio, subhanallah. Allah je nas uputio. I nas ljudi u tome slijedi. El jehudu gaden, wan nesara ba'de gaden. Mi imamo petak, a onda jevreji dolaze sutradan, imaju svoj dan sutradan, a kršćani svoj dan preko sutra, odnosno u nedjelju. Braćo i sestre, kao da nas ovim riječima poslanik sallallahu alejhi ve sellem želi naučiti, subhanallah. Kao da nam želi dati do znanja da budemo ponosni što imamo islam u svome životu. Da budemo svjesni da je džuma simbolika naše vjere, braćo. Simbolika, kazao sam prošli put, našeg jedinstva. Simbolika našeg safa. Simbolika našeg džemata. Tu je džuma, subhanallah. To je džuma. I mi ako nismo, braćo, ponosni na svoj islam, mi imamo problem sa svojom vjerom. Jer je nevjerovatno, imamo ljude, subhanallah, ponosni su sa tim sa zabludom. Ponosni su sa tim da žensko i žensko treba da žive, i muško treba da... Ponosni ljudi sa tim. Ponose se sa tim, subhanallah. A mene možda stid da kažem selam alejk. Ili stid me da pitam, da tražim svoje pravo i zakonsko pravo da izađem na džumu. Kao da zaboravljam da ako mi je stalo do Allaha, Allah će dželšanhu meni olakšati pomoći. Kad ja korak prema njemu, on će 10 prema meni. Kao da zaboravljam da kad ja pravim mjesta sebi kod Allaha, Allah meni pravi mjesta kod ljudi. I Resulullah nas ovim želi, braćo i sestre, podsjetiti na to da mi muslimani moramo biti ponosni na svoj identitet. Jer nas neko ubjeđuje sistematski godinama. Imajte uvijek na umu, braćo i sestre. Borba između dobra i zla je trajala i trajaće do sudnjeg dana. A suštinski prvi predstavnici dobra treba da budu muslimani. Jer mi imamo Kur'an koji je jedina, neiskrivljena, neizmijenjena knjiga. I najveći trn u oku čitavom svijetu koji želi dunjaluk su muslimani. I zato je naša obaveza da mi znamo znanje i da budemo ponosni na to i da živimo vrijednosti te vjere. I zato nemojte da to zaborimo, da zanemarimo, da mislimo da je to sramota. Prvi smo mi, subhanallah. Mi svakog dana na namazu učimo dovu gospodaru svih svjetova da nas sačuva puta jevreja i kršćana. Ihdina sirat al mustaqim. Uputi nas Allahu pravim putem. Uputi nas Allahu pravim putem. Onda sirat al ladhina enamte alehim. Putem onih kojima si blagodati darovao. A ne putem onih na koji si se rasrdio, ni putem onih koji su zalutali. Pa se spominje u hadisu da su pitali Rasulullah ko je ovo, a on je kazao el jehudu ven nasara. Jevreji i kršćani. Jer šta je poenta, braćo i sestre? Jevreji su, spominje se u tefsirima, jevreji su ti koji su imali znanje, imali su učenjake. Učenjaci su njihovi znali da će doći Božji poslanik. Ali kad su vidjeli da nije iz njihovog naroda, nego da je Arab, oni su počeli da ga odbijaju, da ga izbjegavaju, da ne vjeruju u njega. Ali su znali i očekivali, subhanallah, to. Dakle, imaju znanje, a ne rade po znanju. To je ono magdub alejhim. Kad Allah je srdit, na koga je Allah srdit? Na onoga ko zna, ne radi po tom znanju. A ko je dalin, ko je zalutao? Zalutao je onaj ko pokušava nešto, čini neka dobra djela i trudi se da obožava Allaha, ima neku namjeru, ali nije iskren u tome i radi pogrešno to, subhanallah. Pa se on više boji, njemu je, on se više boji da kucne ono drvo neke nesreće ili da se pomiri sa svog mjesta kad se nešto desi. Više je ubijeđen u to nego gospodara koji iznad svih svjetova. I zato, braćo i sestre, nam je važno da ovdje razumije šta mi svaki dan dovimo gospodaru nebesa i zemlje. Allahu put me pravim putem. A koji je krivi put? To je put oni koji nisu htjeli da prihvate džumu kao svoj simbol. To je put oni koji su drugi i treći. Na kraju krajeva mi imamo poštovanje prema ehlul kitabu, da se razumijemo. To je kuranski princip. Wala tuđadilu illa billati hi ahsan. Sa njima lijepo razgovarajte. U drugom ajetu Allah kaže dođite da se okupimo oko iste riječi, oko istine, oko vjere u jednoga gospodara, ali puno su nam bliže ehlul kitabije koji slijede ranije objave koje su iskrivljene nego neko ko negira gospodara ili neko ko gospodaru pripisuje druga i tako dalje. Iako je u njihovom vjerovanju već širk primjetan. Ali hoću da vam kažem, imamo respekt i poštovanje. Ali braćo i sestre, mi svakog dana na namazu tražimo od gospodara da ne idemo putem jevreja i kršćana. Zašto? Jer su jedni imali znanja, nisu po njem radili. A drugi su pokušali da čine dobra djela i da čine obožavaju Allaha, ali pogrešno su to radili. Mi moramo to da izbjegnemo. Braćo, ako budemo iskreni bili u tom svom traženju istine, Allah dželešanuhu nas nikad neće ostaviti na cjedilu. I sad ti moću da završim. Kako počinje sljedeća kuranska sura? Sura El Bekare, Elif Lam Mim, Zalikel Kitabu La Rejbe Fihi.
Elif Lamim, ovo je knjiga u koju nema sumnje. Ako je najveći grijeh i najveća greška bila jevreja i kršćana to što su iskrivili ranije Božje objave, znajte da je Kur'an knjiga u koju la rejbe fi, u koju nema sumnje. Ovo ne možeš iskriviti. Nema tog insana koji može ovo iskriviti. I zato, braću, kad mi kao muslimani ovo znamo, šta nam samo preostaje? Nema te sile koja može da Allahu knjigu skloni sa zemlji, da je iskrivi. To je Allahov zakon. I mi smo to puno puta vidjeli, jel tako? Vi znate, kad bi neko spaljivao mushaf, samo bi ljudi prihvatali više islam. Kad bi neko napadao na islam, samo bi još više ljudi u islamu čitali. Mnogo puta se desilo da neko napada na islam i preko onoga koji je napadao islam vrati se Allahu. To je Allahov zakon. A šta mi imamo, braći, obavezu? Kad vidimo kakva je to snaga, kad vidimo kakvo je to dostojanstvo, kad vidimo kakva je moć u Allahovom govoru, onda mi imamo obavezu da se vežemo, braću i sestre, za to. Da ovu dovu ihdine sirata al-mustaqim iz srca da učimo. Uputimo pravim putem. I ne samo mene, nego moju braću u safu, nego moju zajednicu, moje društvo, moj džemat. Kad u samoći svoje sobe učiš Fatihu, ti opet kažeš ihdine sirata al-mustaqim, uputi nas, ne uputi samo mene. Jer im je želja i cilj da svi ljudi krenu pravim putem. I sad ovo povežite sa onim na početku, kad kažemo napravite mjesta jedni drugima, ne bi Allah nama napravio mjesta. Ja molim Allah da nas pomogne na putu istine islama, da nam gospodar podari, da nam džuma bude zaista naš sedmični kongres muslimana koji će naš ponos da bude, da se ponosimo svojom vjerom, svojim selamom, svojim namazom, svojim hidžabom, svim onim, čitavim našim identitetom. I molim gospodara svih svjetova da nas počasti, da dođemo na sudnji dan i da budemo zaista od onih koji su prvi, koji su predvodnici svih drugih naroda. Amin, rabbel alemin. A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, molimo te najvećim imenom tvojim da la ilaha illallah stane u srcima našim. Allahu, daj da odemo sa ovoga svijeta svjedočeći da nema Boga osim tebe. Molimo te, gospodara, da čuvamo naše namaze. Gospodar, neka nas naši namazi popravljaju boljim insanima, neka nas čini. Allahu, molimo te, počast nas da nam dunjaluk bude u rukama, ali neka ne bude u srcima našim. Molimo te, gospodar, počast nas da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Neka najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Molimo te, gospodar, da vidimo i da uviđamo tragove tvoje milosti. Allahu, spusti na naš kišu koja će plodonosna da bude, a ne onu koja će da nas uništi, koja će probleme da nam donese. Molimo te, gospodar, zaštiti nas vreline i visokih temperatura na dunjalku, zaštiti nas, gospodar, džehennemske vatre. Molimo te, gospodar, nagradi sve naše sestre koje u vrelim ljetnim danima svoj hidžab čuvaju. Molimo te, gospodar, počasti one sestre koje za hidžabom žude, da u njihovim srcima se probudi želja da hidžab na svoju glavu stavi. Molimo te, gospodar, čuvaj našu braću i sačuvaj od harama. Čuvaj našu omladnu, gospodar, od harama. Gospodar, neka im slast u blizini s tobom bude veća od bilo kakvog slasti grijeha, gospodar naš. Gospodar, vrati našu omladnu islam na najljepši način. Molimo te, gospodar, čuvaj srca naše omladine. Allahu, počast nas da budemo dio rješenja, ne dio problema. Molimo te, gospodar, čuvaj naša srca od zavidnosti, od oholosti, od svake druge duhovne bolesti. Allahu, počast nas da zarađujemo imetak na halal način, daj da ga trošimo onako kako si ti zadovoljan. Gospodar, čuvaj našu zajednicu, čuvaj naše društvo, čuvaj našu domovinu, gospodaru naš. Počast nas, gospodar, da mi pomažemo naše društvo, a nemoj nikako, gospodar, da mi budemo na teretu našem društvu. Allahu, pomozi umet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Obskrbi umet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Počasti umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Počast nas, gospodar, da se ne stidimo svoje vjere. Počast nas, gospodar, da budemo ponosni na svoj identitet. Počast nas, gospodar, da na džuma naša bude ponos naš. Ojačaj, gospodar, safove naše. Udalj od nas, gospodar, sve ono što nas od tebe udaljava. Počast nas, gospodar, da nas predvode najbolji među nama. Gospodar, nemoj da nas predvode najgori među nama. Molimo te, gospodar, popravi naše stanje, oprosti naše grijehe, primi naša dobra djela. Smiluj se našim umrlima i počast nas, gospodar, da na sudnjem danu, na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti, ti bude zadovoljan sa nama. Amin, rabbel alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. والحمد لله رب العالمين الفاتحة